Na republičkom takmičenju iz veštačke inteligencije, robotika i interfejs tehnologija, RoboInt, Invent, tehnika i tehnologija, za učenike osnovne škole pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvete održano 17. i 18. maja 2024. godine u Beogradu, naši učenici Luka Valet i Andrej Rac, učenici 7. razreda, su stvarili izvanredne rezultate i osvojili prvo i drugo mjesto u državi. A David Košuljandić, učenik 8. razreda, i Aleksa Hornjak, učenik 6. razreda, su stvarili plasman. Ovi veoma talentovani, vredni i uspješni učenici su ponos naše škole i grada. Rad sa njima je veliko zadovoljstvo.